Red je da se ustane tako je Vojvodina. Počinjemo postupak odbrane kandidata Marka Simića, temu njegovog master rada vidite. Posebnu tremu imao njegov mentor, docent dr. Miljan Mikić, koji sada u njemu gleda ovako ostvarenje onoga što on želi da se na ovom fakultetu uvede. Moram da kažem da je ovo jedna nova oblast koja je faktički budućnost upravljanja projektima i sigurno će sve ključne vrednosti dobiti od trenutka kad se ljudi koji znaju software udruže sa ljudima koji u praksi realizuju tim projektima, a ti Marko ima šansu da budeš jedan od prvih posle Miljana koji baš ovako povezuje građevinarstvo, investicijsku izgradnju i primjenu odličnih alata koji mogu da pomogu u realizaciji posla. Običaj na fakultetu da imaš nekog 20 minuša, 25, da izložiš pa ćemo postaviti pitanja i zaključiti se. Hvala. Eto, prva dana. Danas ćemo predstaviti master rad na temu planiranja i implementacije tehnologije na investicijom projektu u građevinarstvu, također sa studijom slučaja za projekat izgradnje standardnog projekta u ulici Vođera Boškovića. Sama metodologija izrade master rada, na početku izrade master rada izvršen je pregled literature. U pitanju su brojni naučni radovi, standardni vodiči vezani za implementaciju BIM na građevinskim projektima. Nakon pregleda literature, došlo do zaključka da je neophodan sveobuhvatan okvir koji uzima u obzir sve domene i najbitnije domene vezane i izazove vezane, videnje izazove vezane za implementaciju BIM-a na građevinskim projektima. Nakon toga ukazala se prilika da za studijsku posvetu, odnosno saradnju sa katedrom za upravljanje projektima na Univerzitetu Milano, u pitanju profesor Malo Mancini, i na toj posveti dogovoreno pisanje naučnog rada koji je predstavljen na konferenciji u Torku decembra 2019. godine. Na veliko zadovoljstvo takođe i Miljana i mene, uspostavljen saradnja takođe sa kompanijom Dexel Consulting iz Beograda, gospodin Janis, direktor firme Dexel, kao se nam danas, i tokom stručne prakse u kompaniji Dexel izvršena upravna analiza BIM softvera koji se primenjuju za upravljanje projektima u građevinarstvu. Kompanija Dexel je razvila svoje in-house softversko rešenje baš za upravljanje projektima, tako da bit će predstavljeno u prezentaciji. Naravno, posle toga je toliko primenjen na konkretan projekat stvarnog programa. Odakle potreba za primjenom BIM-a, znači na građanskim projektima, na investiciju projekta u građevinarstvu dolazi do raznih problema. Oni su suočeni sa problemima koji dovode do povećanja troškova, produžetka realizacije radova, nedovoljne koordinacije i komunikacije između učesnika, neadekvatan kvalitet izvedenih radova i svakako smanjenu produktivnost. Tako da urađena analiza faktora koji utiču na te da dođe do takvih problema na investicijom projektima i predstavljene u ovoj tabeli, vezan pojedinačno za svakog učesnika na projektu. Da bi bolje definisali šta BIM zapravo predstavlja, prvo ću reći šta BIM nije. BIM nije samo 3D geometrijska prezentacija objekta, odnosno ne predstavlja nebiometrijski model koji ima samo geometrijske karakteristike. To su karakteristični softveri za izradu takvih modela su SketchUp i 3ds Max.
Ali takođe, iako Revit kao software se primenjuje u BIM procesima, Building Information Modeling ne predstavlja samo jedan software, ne predstavlja samo tehnologiju. Takođe, zaključak u ovom radu, jedan od zaključaka je da BIM ne zahteva uvek potpuno integrisan metod realizacije projekta, odnosno da svi projektni učesnici ne moraju da budu, kako se smatra trenutno, da jedno tako moguća implementacija BIM-a, da budu uključeni od samog početka realizacije projekta, a to neće biti kasnije reći. Šta zapravo jeste Building Information Modeling? Tokom pregleda literature došli smo do neke definicije koja po nas je adekvatna vezano za građanske projekte. Znači, to je primjena tehnologije pomoću koje se izrađuje inteligentna parametarska digitalna prezentacija objekta, koja je bogata informacijama, elementi takvog modela s bogatim informacijama, koji dalje služe te informacije za različite analize tokom različitih procesa, a to je omogućeno kolaboracijom i razmenom tih informacija među projektnih učesnika. Naravno, da bi to sve bilo omogućeno, potrebna je primjena i različitih standarda, različitih odredbi u ugovornim dokumentima, kao i definisanje različitih procedura. Nakon svega ovoga možemo uzeti jednu dobru definiciju od Billga Sukera, istraživača iz Australije, i da kažem da BIM predstavlja skup međusobno povezanih procesa, tehnologija i propisa koji generišu metodologiju za upravljanje izgradnjom i projektnim podacima tokom životnog ciklusa. Da bi se bolje definisali nivoji BIM primjene, da bi se bolje predstavili, definisane su različite dimenzije BIM procesa. Jako poznata ova podela, znači na 3D, 4D, 5D i 6D procese. Zanimljivo je da uglavnom kad se objašnjavaju ove dimenzije procesa, uzima se u obzir ukoliko 4D, da je to samo dodatna dimenzija vremena, a zanemaruju se i svi ostali procesi koji uključuju recimo 4D. Tako da ukoliko u slučaju 5D procesa, ukoliko se primenjuje na građanskim projektima, omogućena je vizualizacija i pretraživanje modela, odnosno grafička prezentacija objekta, takođe analiza projektantskih rešenja, procesi analize prostornih konflikta, a nakon toga i izrada predmera radova iz modela, predstavnih količine radova, zato što predmet se vrši za svaki element koji je vizualno predstavljen i nakon toga integrisan proces procene troškova i dinamičkog planiranja. U ovom radu izvršena je i analiza koristi od primjene BIM-a koje se pominju u stručnoj literaturi, tako da su izdvojene neke koje se najviše pominju. U pitanju je bolja koordinacija i komunikacija učesnika, znači u svim fazama realizacije projekta, znači smanjenje grešaka i propusta tokom samih faza procesa projektovanja i ovo je recimo vezano za fazu konceptualnih rješenja i svakako efikasniji procesi tokom tih faza. Što se tiče faze izgradnje, u pitanju i vezano za fazu ugovaranja, preciznije procene troškova, preciznije analize trajanja realizacije projekta, kao i vezano za planiranje i praćenje realizacije radova. Tako da, nakon toga, sve navedene koristi koje su uočene u literaturi, one su upoređene sa problemima koji su izdvojeni, s kojima se učavaju investicijni projekti, urađena uporedna analiza koje to koristi primjene BIM-a mogu da utiču na smanjenje rizika od takvih problema koji dolaze na projekt. Što se tiče
lokalnih strategija implementacije BIM-a, mnoge zemlje su već, da kažemo, može se kaže pre više godina rade na implementaciji BIM-a tako što propisuju primjenu BIM-a na javnim projektima u tim zemljama ili se izrađuju različiti standardi, vodiči, preporuke kako implementacija BIM-a da se izvede na projektima u tim zemljama. Zanimljiv je pristup Velike Britanije, znači oni su definisali da do 2016. godine da se javnim projektima je potrebno da svi učesnici na projektu primenjuju BIM i da postoji jedinstveno okruženje razmene informacija u kojima su uključeni svi projektni učesnici. Evropska unija je 2014. godine uvela i donela direktivu kako se evropske zemlje treba da ili razmišljaju da propišu ili da motivišu da firme da investitori i firme da implementiraju BIM, a budući da je Srbija ide ka tom putu, svakako da će nekom trenutku to postati na nekim projektima i uslugu. Eto, to je ovaj grafik predstavlja nivo izgledanosti primjene BIM-a i britanska inicijativa nalaže da do 2016. sve firme i na svim projektima se primenjaju BIM nivo izgledanosti 2. Tokom pisanja ovog rada došlo se do zaključka da takva primjena BIM-a u kojem su uključeni svi projektni učesnici tokom svih faza realizacije projekta nije moguće implementirati takvu primjenu BIM-a u svim zemljama. Recimo, na primjer Srbija svakako, u kojem primjena BIM-a nije toliko razvijena, tako da je potreban okvir koji može uzeti u obzir i projekte koje se takve zemljama realizuju i znači da obuhvate sve ključne domene i pitanje implementacije BIM-a. Tako da mi smo izdvojili, da kažem, dve grupe faktora koji utiču na implementaciju BIM-a. To su izbor primjena BIM-a i svakako nivo zrelosti takvih primjena. Drugi jako bitan faktor je izbor metode realizacije projekta i ugovornog modela na projektu kojim se definiše različiti odnosi između projektnih učesnika, razmjena informacija i zahtevi koje trebaju projektni učesnici da ispune, tako da to značajno utiče dalje na BIM procese tokom realizacije projekta, BIM proces. Svakako, nivo zrelosti države utiče na implementaciju BIM-a na projektu u zemlji koji se realizuje i prethodno je jako bitno definisati BIM ciljeve, šta sa implementacijom i primjenom BIM-a želi da se postigne. Znači, ovaj okvir predlaže iterativan pristup analize BIM ciljeva, primjena BIM-a i metode ugovornog modela realizacije projekta, tako da se uspostave uslovi da BIM ciljevi budu dostignuti. Takođe, nakon definisanja ugovornog modela i potrebno je angažovati projektne učesnike koji zadovoljavaju određene kapacitete i kompetencije vezani za procese, tehnologije i propise, a takođe neophodno je definisati i kompetencije i pojedinaca u projektnom timu. Nakon preloženog okvira, okvir je primjenjen na projekat izgradnje stabilnog poslovnog objekta. Ovde su predstavljeni klasični tradicionalna vizualizacija objekta, odnosno tehnički crteži koji pripadaju projektnoj dokumentaciji. Primjenom BIM-a
Također, ovi crteži sadrže sve neophodne informacije za različite analize nakon procesa projektovanja, ali šta BIM omogućava? BIM omogućava vizualizaciju objekta sa svim elementima koji su virtualno izgrađeni, da kažemo, i za svaki taj element u BIM modelu, svaki element sadrži neophodne informacije. Da li se to radi o količinama, evo, u pitanju, ovo je model konstrukcije i izvršenih zidarskih radova. Znači, taj model sadrži elemente sa svim neophodnim informacijama za analize o kojima će biti reći posle ovoga. Bitan faktor koji trebamo da uzmemo u obzir je kako ugovorni model koji treba da se uspostavi tako da primjena BIM-a bude, da primjena BIM-a donese neophodne koristi, budući da u Srbiji nije realno očekivati da će ili projektantske firme ili izvođačke firme krenuti skoro sa implementacijom BIM-a u svojim sklopu firme. Na nivou projekta neophodno je angažovati BIM konsultanta koji ima iskustva na takvim projektima i iskustva s tim procesima. Ovaj rad predlaže dva rešenja. U pitanju je angažovanje BIM konsultanta kao investitorovog konsultanta za projektovanje. To je ODC pristup, Owner Design Consultant, koji izrađuje idejno rešenje i također je uključen posle i u izradi glavnog projekta koji izrađuje design build firma. U design build metodizacije projekta je definisan zato što investitor 3D Invest angažuje firmu napred kao projektanta i izvođača radova. Kako bi mogli da BIM primenimo na projektu u toku faze građenja, predlaže se i rešenje da BIM konsultant bude angažovan odnosno da project manager posjeduje kompetencije i kapacitete za implementaciju BIM procesa na projektu. Sledeći korak, nakon definisanja ugovornog modela, moguće definisati procese, definisati proces na projektu. Ovdje je predstavljena mapa procesa za ovaj projekat izgradnje stambenog objekta, tako da nakon izrade idejnog rešenja moguće izrađivati prve BIM modele. Posle toga, kao što smo i predstavili šta 5D proces predstavlja, moguće raditi analize projektantskih rešenja, clash detection, odnosno analize sučeljavanja elementa, analize predmera, izrade predmera radova. Ovdje ćemo to predstaviti na slikama. Ovdje je u pitanju primjena softvera Building Explorer, koji je izradila firma Bexel iz Beograda, i ovdje je predstavljena primjena softvera za procese analize sučeljavanja elementa. Nakon toga neophodni su design review sastanci, odnosno sastanci vezani za analizu projektantskih rešenja, i nakon toga moguće projektantima predlagati ili ukazivati na neke greške u samom projektu. Što se tiče, nakon procene troškova, neophodno je izdajati količine radova iz samog modela, predmete količine radova, a nakon toga analiza troškovih pozicija.
cene izgradnje određenih pozicija. Nakon toga, moguće je povezivanje troškovnih pozicija sa samim elementima, tako da BIM proces omogućava da se za svaki pojedinačan element odredi tačna cena njegove izgradnje. Nakon toga, nakon precizne analize troškova, moguće dinamičko planiranje, tako da se primenjuje vezano za planiranje i metode mrežnog planiranja, metode gantograma, grafički prikaz gantograma i takođe metod ciklograma. Nakon toga omogućeno je evidentiranje realizacije radova, odnosno sam proces praćenja realizacije radova. Na početku smo rekli da BIM nije samo software, svakako uključuje i procese, ali da bi uspešna primjena BIM-a bila omogućena na samom projektu, jako neophodno, pogotovo vezano za 5D procese, neophodna je tehnologija, odnosno neophodne su i softverske rešenja, dovoljno sveobuhvatna da mogu da obuhvate sve te procese. Tako da smo mi ovom radu izvršili upravnu analizu BIM softvera za upravljanje projektima. Building Explorer firme Bexel je uključen u ovu analizu, kao i softver Synchro i Nexus. Softveri su analizirani prema različitim kriterijima, opšti kriterijumi interoperabilnosti s različitim softverima, grafički radno okruženje i takođe i manipulacija vezano za informacije i elemente modela. A ostali kriterijumi vezani su za same procese. Da li su to 3D, 4D ili 5D procese. Ovde, na ovom slajdu, prikazana je animacija, odnosno animacija izgradnje stambenog poslovnog objekta u softverskom rešenju Building Explorer, a izabrali su Building Explorer zato što se on najbolje pokazao u ovoj analizi. On predstavlja sveobuhvatno rešenje, integrisano rešenje vezano za te procese. To ne uključuje samo povezivanje 3D modela sa dinamikom izgradnje i sa procenom troškova. Ovim softverskim rešenjem omogućeno je da sve promene na projektu mogu da budu uočene u tokom realizacije radova, uticaj tih promena na sam budžet projekta. Tako da, ovo takođe moram da izmenim da ovo softversko rešenje priznato je i njene su jako dobre kritike od Univerziteta Stanford u Americi, koji je taj univerzitet jako poznat baš vezano za naučne programe vezano za BIM. Dalje, sledeći bitan faktor je ugovorni dokumenti koji su u vezi sa implementacijom BIM-a, šta je neophodno uključiti u ugovor da bi implementacija BIM-a bila adekvatna. Svetski trendovi su vezani za uključivanje odredbi već postojećem ugovoru, dodavanje odredbi, tako što se pridružuje BIM protokoli i protokoli kao što je recimo u Britaniji, protokoli vezani za razmjenu informacije na samom projektu. Takođe i jedno od rešenja je Project Execution Plan, u kome je potrebno definisati same procese koji se dešavaju na projektu i neophodne zahteve koje projektni učesnici trebaju da ispunjaju. Šta smo mi uvidjeli kod tih nekih standarda vezano ili protokola, da se svi odnose većim delom na samo
parametarsko projektovanje, odnosno na primjenu modela, na primjenu BIM-a tokom faze projektovanja. Mi smatramo da se nije obraćena pažnja dovoljno na samo definisanje neophodnih zahteva koje projektni učesnici trebaju da ispune, odnosno koja to razmena informacija je neophodna da bi sama implementacija bila uspešna. Tako da potrebno je uspostaviti sistem razmene informacija između samih projektnih učesnika, a BIM konsultant, odnosno projekt menadžer, kako smo mi definisali u ovom ugovornom modelu, može predstavljati sponu između svih projektnih učesnika, odnosno da se ugovor definiše koje to informacije on može da zahteva i može da dobije od ostalih projektnih učesnika. Da bi mogao da vrši dalje procese na samom projektu. Zaključak na kraju je da potrebno je sveobuhvatni okvir za implementaciju BIM-a, zato što jedan projekat nije isti, potrebno je nije moguće na svakom projektu implementirati, a možda čak i nije neophodno implementirati BIM na najvišem mogućem nivou ili sa svim primjenama ili sa svim procesima. Tako da potrebno je definisati za određene vrste projekta koja je adekvatna primjena BIM-a. Također, pogotovo u Srbiji, neophodno je da sama primjena BIM-a bude usklađena sa ustalim radnom praksom, kako bi svi učesnici na projektu prihvatili implementaciju BIM-a kao relevantnu. Također, zaključak je da je potrebna jasna inicijativa za usvajanje strategije implementacije BIM-a u Srbiji, a to je moguće postavljanje sistema podrške promovisanja primjena BIM-a i koristi koje takva primjena može doneti. I naravno, kao u ostalim zemljama, moguće je oformljavanje različitih organizacija, grupa koji bi bili pokretači takvog promovisanja i uspostavljanja sistema podrške za implementaciju BIM-a. Eto, na kraju prezentacije zahvalio bih se Miljanu na podršci tokom pisanja ovog nacrta rada i svakako zahvalio bih se i gospodinu Veljku Janjiću i svim iz firme Bexel, što nam je omogućeno da samu primjenu okvira koju smo iz svih saznanja tokom pisanja rada, da vidimo kako to funkcioniše u Srbiji i kako može firma iz Srbije da vrši BIM procese i da bude uključena na projektima i da vrši BIM procese na jako visokom nivou. pitanja, s obzirom da je tema, nažalost, pionirska, tu smo gde smo, ali da prodiskutujemo o par stvari. Rekli ste da je BIM, recimo, tamo je bilo u fazi projektovanja, iza toga možda sledi design review. A koji je kriterijum i šta nam tu BIM pomaže i da li je optimalno projektno rešenje postignuto i šta nam tu BIM može da pomogne u odnosu na klasično projektovanje, da utvrdimo da li je projektantsko rešenje
BIM omogućava, odnosno primjena takođe različitih softvera, neophodno da se različiti softveri primenjuju, omogućeno je da se analiziraju različite alternativne rešenja. Mogu da se analiziraju u klasičnom projektovanju. Naprimjer, sad mi diskutujemo dva rešenja koji imaju različit raster stubova, različiti konstruktivni sistem. Svakako, ali ovakva tehnologija omogućava integrisan sistem da može da budu analiziran mnogo veći broj tih rešenja i da se izabere na kraju najoptimalnije. Jeste, ali hoću da kažem da ima veze tu s vašim radom, da opet nedostaje jedan deo definisanja kriterijuma. Ovo nam pomaže da brže i bolje sagledamo. Sagledamo i obim projekta, svakako i da shvatimo zahteve investitora, da predstavimo, da investitoru predstavimo sam rezultat faze projekta. Dobro, ali fali nam gradnja, hoću da kažem, u definisanju kriterijuma, da mi smo sigurni da je projektantsko rešenje optimalno. I će nam pomoći. A reci mi, što se tiče veze sa planiranjem, naravno da iz ovakvog tipa crtanja, tako da kažem, proizilaze materijale direktno. A kakva je veza sa potrošnjom drugih resursa, kao što su mehanizacija i radni sat? Nisam imao vremena baš da se koncentrišem na to, ali konkretno Building Explorer omogućava kreiranje pozicija. A šta je unutra? Koje su norme? To se hoću da kažem, Building Explorer omogućava upratovanje različitih normi. Ili su to standardizovane uniformat ili master format pozicije radova, ili je omogućen sam unos već postojećih baza podataka ili izrađenih u firmi i omogućeno je kreiranje novih baza podataka za određene firme. Tako da samim tim moguće je i adekvatna procena troškova. Odnosno, ajde konkretno pitanje, šta je iznormirano, na primjer, za jedan stub kad prođe kroz ovaj program? Pa sve neophodne aktivnosti koje je potrebno izvršiti, znači za određenu poziciju, da li je to u pitanju postavljanje oplate, da li je postavljanje armature, da li je u pitanju gradnje betona, tako da sve to je uključeno i time samo ovdje da se lepo vidi. Ovo je pozicija ugradnje betona, ovo je aktivnost ugradnje betona, a sama pozicija sadrži ugradnje betona, postavljanje oplate, kao i postavljanje sam tim kad se... Kako da postavim dobro pitanje? Nego da li je to normiranje ukupnog broja sati, da li to ima veze sa ekipama, sa tokovima i tako dalje? Ili je ta veza još tek treba u budućnosti da se napravi na kvalitetan? Building Explorer omogućava postavljanja, znači kreiranje različitih brigada, sam proces, znači planiranja i procena troškova je integrisan, tako da je omogućeno da ukoliko dođe do promene u samom dinamičkom planu, ukoliko dođe do pomeranja aktivnosti, recimo ukoliko u ciklogramu vidimo da je neka aktivnost potrebno skratiti, sam softversko rešenje da obaveštenje da je neophodno ili povećanje broja radnika, ovaj deo planiranja koji se odnose na strategiju, na podelu na taktove i tako dalje, tu i dalje je potreban planer koji će to da definiše ili se dešava nešto? Meni je žao što nismo imali više vremena da se baš samo na sam softver, ali eto, bit će prilike, gospodin Vetković je držao baš predavanje o softveru, tako da on je svakako bi bolje to objasnio, ali omogućeno je time što, i to je poenta, omogućena je izrada dinamičkih planova u samom softveru. Znači, kreiranje zona
u samom modelu i na osnovu toga dodeljivanje, kreiranje samih aktivnosti. Znači, mogu slobodno reći da, recimo, software Microsoft Project nije potreban više, jer ovaj software podrazumeva i kreiranje planova u formi gantograma i ciklograma, takođe uključuje i neophodne resurse i norme. Tako da nisu neophodni ostali softveri za sam taj dev proces, a ostali dostupni softveri komercijalni ne pružaju tako najsveobuhvatnije rešenje i tega se više. Dobro, a recimo još jedno pitanje. Od ugovornih sistema pomenuli ste design build, koji naravno u Srbiji ne može zbog te procedure projektovanja, pa dobijanje dozvole, pa gradnje, pa tendera, pa gradnje. Koliko je realno onaj bili konsultant koji se nalazi u sredini i koliko je realno da on funkcionalno doprinese tome što bi trebalo da doprinese u klasičnom sistemu? Design, build, build. Design, build. Pa u klasičnom sistemu moguće je da investitor bude više uključen u sam... Ali nemamo informacije o izvođaču. Da, ukoliko nemamo informaciju izvođača, onda i u tom slučaju svako primjena na tom projektu može da uključuje primjenu BIM od strane izvođača radova, tako da na primjeru na već urađenom projektu i dokumentaciji da se analiziraju određene greške možda u projektu koje treba predvidjeti pred samom početku realizacije. Hvala. Hvala, profesor dr. Sredinović, mentor, docent Milović. Pa ja ovako pitanje, sad i opet baš ovo lepo, kolega Zoran je lepo sugerisao da na našem tržištu je teško primenjati ovaj ugovorni model koji je pogodniji za primjenu BIM-a, pokazao se takvim. Šta kod nas još osim toga škripi, da kažem, i gde su problemi, zašto se BIM već ne primenjuje? Problemi svakako mogu da budu povezani i sa dodatnim troškovima koje implementacija BIM-a donosi, ali više na to da ne postoji upravo tako uspostavljeni sistem da same koristi od primjene BIM-a mogu biti postignuti. Mislim da i veliki razlog zbog toga je samo taj princip realizacije projekata po design build metodi. Neophodne su informacije i od izvođača radova, odnosno same firme koje će vršiti posao, takođe kako bi se sam proces projektovanja bio optimalniji, ali i da bi se na vreme mogli izvršiti različite analize, procene troškova i svakako kako bi bilo izabrano najoptimalnije rešenje. Znači, informisano znanje, tako, svest i neko, da kažem, prepoznavanje značaja. Svakako, da. Sa nekog strateškog stanovišta, implementacije, da bi se vidjeli benefite onih koji su. Tako, sad je pitanje da li je to moguće u Srbiji kao u ostalim državama, samo propisivanje, da li je usporedno moguće, to je svakako povezano i sa finansiranjem organizovanjem različitih grupa, tako da... Koji bi, recimo, šta sad da ti preporučuješ, recimo, da naredi neki korak u Srbiji? Početno nešto što je i u ostalim zemljama prepoznato kao dobar primjer je oformljavanje različitih organizacija ili radnih grupa. Znači, to su pojedinci, volonteri svakako koji žele da svoje neke znanje koje su stekli, možda ili na nekim projektima ili na različite načine, da imaju jedno okruženje gde mogu razmenjivati informacije vezane za to. I svakako, onda nakon toga, neki sledeći korak mogu biti izrade samih vodiča ili nekih standarda prilagođenih baš za uslove srpskog tržišta. Evo, profesor, neku stvar, to je.
ja završavam sa tim. Dobro, hvala lepo. Marko, ti si baš ovo vratio. Mislim, mi smo kao komisija došli zadar, hoćemo zaključiti. I nema šta te pitati iz tvog rada, nego ja da lepo kažem tvoj mentor kojeg smo gurnuli da se bavimo, da smo shvatili da je to neophodno. A i tebi i svim onima koji ste vladali na određen način i potpuno novim tim tehnologijama, prvo vam treba entuzijazam, drugo treba upornost, a treće morate jasno da imate korisnost. I vi koji to plasirate, ali da objasnite onima koji finansiraju obim korisnosti koji će imati primjenom novih tehnologija. Profesor Kraščević je ušao i meni je drago da smo se nas dvojice borili sa Project Control sistemom koji se čak putem kartice učitavao. Živ, niko nije razumio o čemu se radi. Verujem. I pitao se šta će to meni. A onda je u gradnji počela izrada jedne ponude za neku veliku gradnju. Ja sam donio XT koji je tada koštao kao automobil srednje. I direktor toj firme je pitao šta on je tamo radi, uzima na par, sedi za računar. Kad je ponuda otišao nekoliko pola 6 ujutru na avion koji letio 6:15 za Afriku i odnet je taj primjerak sa kovertom direktora, posle 2 mjeseca je došao poziv da se dođe do pregovore, shvatili su da su poslali original. Tad nije bilo fotokopija mašina, na to se dozove. I niko ništa nije znao šta je otišao, niti direktor koliki je popust dao, jedini koji imao sve podatke sam bio ja. Tad je bila prva korisnost, jer smo otišli na pregovore sa bar nekim podacima. A najvažnije, ali stvarno najvažnije, morate verovati u opravdanost primjene ovog znanja, naravno morate imati ličite da se afirmišete i da zaradite, ali od svega najvažnije da investitoru koji to plaća objasnite koliko će kvalitetnije da se bavi kontrolom kvaliteta, troškova, vremena, angažovanja svih na projektu od izvođača putem primjene ovakvih tehnologija. Mnogo težak je mukotrpan posao za vam, pred vama. Vi trebate srećni ko za 10 godina se implementira u celini ovaj sistem, ali morali ste početi učiti to da radite. Ima li neko... Mogu ja da... Ajde, Živo, to sam treba. Meni je baš žao što sam zbog nekog sastanka koji sam imao pre dolazka ovamo, da nisam od početka pratio izlaganje kandidata, ali iz ovog vidim da se radi o jednom ozbiljnom radu i kandidatu koji se, a naravno i mentoru, koji su upustili u jedan moderni proces, big proces, o kojem u poslednje nekoliko godina imamo sve više radova u veoma ozbiljnim međunarodnim časopisima, dakle onima sa visokim faktorom, i to mi je jako drago. Ali bih u tom smislu preporučio kolegi mentoru da možda pripremi zajedno da radi za časopis izgradnje. Ja sam u redakciji, kako ne samo zbog izgradnje, nego i da naši inženjeri imaju šansu da se upoznaju sa ovakvim procesima. Da bi ovo o čemu je govorio profesor Ivković moglo da ovako praksa što brže i što lakše shvati. Apsolutno, mislim da je to bio vrlo logično stvar, da je potreban rad. A i to je zadatak ove naše katedre da propagira nove metode, nove procese, ono čime se bave i članovi katedre i njihovi studenti, doktoranti. Žika, ti ja sam počeo da od 21. projekt, koliko je treba raditi. To je ono što sam ja. Da li neko želi da pita? Ne. Pitat ću. Dobro, običaj da se komisija povuče. Mi smo došli već
sa svojim jasnim i razumnim stavom koji ćemo da zapravo. Eto tako. Upalite sve to drugo. Evo da budemo u mraku. Diplomiraju i postaviti. Evo, dame i gospodi, imali ste priliku da prisustvujete otvoren zaista jednog izuzetnog master rada, kandidata koji je imao sreću da ima odličnog mentora, da ga mama i tata pametni i veliki rode, ali da ima i dobru kompaniju i velike i nek se oštekao plodan prostor gdje je mogao da napreduje, omogućen mu i da ide na usavršavanje u Italiju, što je sigurno dobro za svakog mladog čoveka. I mi smo jako zadovoljni došli na ovog master rada sa verom da je ovo samo početak jednog ozbiljnog rada i kandidata i njegovog mentora i cele naše katedre. Mora da vam kažem, morate strahovito verovati ovo što sada znate i što ulazite skroz, biti jako uporni, računati na svoju korisnost i afirmisati korisnost korisnicima primjene ovoga čime se bavimo. Mi smo jednoglasno i pre dolaska ovde, a samo smo potrudili, zaključili da ovo je zaista jedna prava desetka.